Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da sutra putuje u New York i ocijenio da Crna Gora amandmanima koje je podnijela na rezoluciju o Srebrenici pokušava da opere savjest zbog toga što će glasati za tu rezoluciju. Vučić je najavio da sutra zajedno sa članovima delegacije Srbije putuje u New York, gdje će imati niz sastanaka do četvrtka 23. maja, kada je zakazana sjednica Generalne skupštine Ujedinjenih nacija o rezoluciji o Srebrenici. On je ukazao da će Srbija u četvrtak 23. maja znati ko su joj prijatelji u svijetu, a ko su joj partneri. Svi koji ne budu glasali ili budu uzdržani su nam prijatelji, a ostale ćemo tretirati kao partnere. Nijednim rezultatom neću biti srećan zbog posljedica koje dolaze, ali ću biti ponosan na našu borbu. Uvjeren sam da će i građani Srbije biti ponosni na našu borbu u Ujedinjenim nacijama, rekao je Vučić. On je naveo da se Crna Gora nije dogovarala sa Srbijom o amandmanima, već sa drugim zemljama. Vučić je za TV Pink rekao da je jasno da je neko to uradio da bi oprao sopstvenu savjest i da je najjadnije u svemu što Crna Gora radi zato što tamošnji mediji tvrde da se Srbija iživljava nad Crnom Gorom. Nije Srbija narušila integritet Crne Gore i povelju Ujedinjenih nacija, već su oni narušili nas. Nije Srbija donijela rezoluciju protiv Crne Gore, već oni učestvuju u donošenju rezolucije protiv srpskog naroda. Kada smo rekli da time nismo oduševljeni, oni su nas optužili da vršimo agresiju, dodao je Vučić. On je naveo da će ujutru u 7 časova krenuti redovnom linijom Air Srbije za New York, a prije puta sastaće se sa predstavnicima Srba iz cijelog regiona, kao i sa patrijarhom Porfirijem u hramu Svetog Save između 5:30 i 6, kada se očekuje da patrijarh održi besjedu. Vučić je poručio građanima da će se boriti i da to garantuje. Iako zna kolika je sila ispred, znam kolika je sila koja nam preti, znam koliko su veliki i snažni, ali jedino u što sam siguran to je da ćemo mi dati sve od sebe i da ćemo im se suprotstaviti jače nego što su očekivali, naglasio je Vučić.